الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sinoć smo počeli tumačiti ili samo prenijeti, citirati izrek Osmana ibn Affana radijallahu anhu, da čovjeka koji je nazvat Zulu Rejnom, vlasnikom dva svjetla, zato što je bio ženjen sa dvije ćerke Božijeg poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, kada je preselila jedna, Božji poslanik mu je dao drugu za ženu. Kada mu je preselila druga, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da imam treću, dao bi mu treću. Radilo se o trećem pravednom halifi. Radi se o čovjeku koji je okarakterisan, ili kako je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao, čovjek kog su se stidili meleki. Stidili se meleki od, dakle, onoga što je posjedovao Osman ibn Affan od vrijednosti, morala, ahlaka i obradovanje džennetom za vrijeme života Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, pet su svojstava vrlina bogobojazni, ili pet je karakteristika bogobojazni. Kako ćeš poznat bogobojazan čovjek? Kaže, pripazi ga na ovih, dakle, pripazi ovih pet stvari kod njega. Prva stvar koju spominje Osman ibn Affan, kaže, druži se samo sa onim ljudima koji mu popravljaju vjerovanje, njegov moral, ahlak, ponašanje, odnosno učvršćuju njegov iman. Dakle, uvijek je u društvu sa onim ljudima koji pozitivno utiču na njega, koji ga savjetuju, koji kada hoće da pogriješi, poprave ga. I to je ono što smo spomenuli hadis Božji poslanika sallallahu alejhi ve sellem, al mar'u ala dini khalil. فَلْيَنْظُرْ مَنْ يُخَالِفُ. Čovjek vjeruje što vjeruje njegov drug. Čovjek je u vjeri svog druga. فَلْيَنْظُرْ مَنْ يُخَالِفُ. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِفُ. Pa neka svako od vas pogleda sa kim se druži. Neka svako od vas pogleda sa kim vrijeme provodi. Jer je nemoguće a da osobine te osobe ne pređu na to ili da ne utiču makar. I to je hadis Božijeg poslanika, onaj koji nije govorio po hiru svom. Dakle, onaj koji nije govorio ono što mu se prohtije, već je sve bila objava posebno kad je govorio u vezi vere, u vezi propisa. I kaže Osman ibn Affan radijallahu anhu, prva osobina bogobojaznog čovjeka, neće se dakle naći u lošem društvu. Ako se desi i nađe se u lošem ambijentu, on će napustiti to mjesto. I tu mnogo je hadisa ili govora koji Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem usmerava ili upućuje kome? Onim ljudima koji se nalaze na sjedima ili mjestu gdje se loše govori o drugim ljudima. I kaže, onaj koji ogovara i onaj koji ga sluša, isti su u grijevu. Dakle, samo šuti, prisustvuje, isti u grijevu. Priješa mu se kao da je isto činio ili govorio kao onaj što je govorio. I Osman ibn Affan kaže, oni koji su bogobojazni, njihov prvi znak ili prva karakteristika s kojom su okarakterisani jeste, druže se samo sa ljudima koji hajli ili s hajlom utiču na njih. I kaže, koji čuvaju od grijeha i čuvaju njihov jezik od ogovaranja. Jer insan koji loše priča, spreman je ili u situaciji kad nisi nanijetio da pričaš loš, on te navede na loš govor. Kaže, to je prva karakteristika. Dakle, oni koji su bogobojazni, oni su u društvu dobri. Oni su u društvu dobri. Kada je jedan od islamskih učenjaka, radilo su Fudail bin Iyad, rahmetullahi alejhi, govorio svojim učenicima onu izreku koja se prenosi u svim narodima, svaka ptica svome jatu leti. Pa rekao tako, nećete naći goluba da se nađe u društvu gavrana. Nećete ga naći, to nije njegovo društvo. Ne odgovaraju ni po svojstvu, iako lete, iako su ptica i jedna i drugi, ali neće biti zajedno. Kaže, kad su otišli na hač, vidjeli su kod Kjabe ili na Kjabi da su se spustili golub i gavran. Zajedno. Kaže, sad im se to nekako suprostavio onom govoru njihovog šejha, pa kaže, jedan podiže njih kamen i gađa, da poleti, ne pomeraju. Kad su priješli, našli su da su im krila polomljena. Našli su da su u belaju isti. Šta ih je zbližilo? Musibet.
Pa se stavi ljudi koji nikako ne mogu zajedno. Musibet hi, se stavi. Kao čovjek kad ode u bolnicu, pa mora da legne pored onoga koji mu nikako ne odgovara. Dakle, musibet hi je doveo zajedno da su. I Osman ibn Affan kaže, dakle, da svojstvo ili karakteristika bogobojazna čovjeka jeste to što se uvijek nalazi ili u društvu koje utiče na njega pozitivno. Kaže, drugo svojstvo bogobojazna čovjeka. Kada mu se desi nešto važno na dunjalku, on to smatra iskušenje. Dakle, ne uzoholi se, ne ponese se sa tim. Kada dobije nešto na dunjalku, što mu je bitno, do čega mu je stalo, a zahvali Allahu Đelešanu i traži od Allaha oprost. I kaže, sve to što na dunjalku kod hajra ima i od blagodati, Allaho dobro prema meni. A svako zlo koje dođe potiče od mog grijeha ili ono što ja učinim svojim rukama. I kad mu se god nešto važno desi, ne kaže, često ljudi i vole i žele da se pohvale sa onim što nisu učinili. Ili kažu kod nas da se kite tuđim perijom, pa krene da učini nešto, ili nije učinio, neko kaže, ta je takav i takav. A njemu milo, a zna da nije takav. I to je bio jedan razlog za Ebu Hanifu, radijallahu anhu, da, jel, poznatog učenjaka, kaže, sa strane dobi imaš pravo da kažeš za one koji nisu i da sahabi, radijallahu anhu. Neka je Allahu zadovoljstvo na njega. Kaže, Ebu Hanife išao i čuo ljude kako pričaju o njemu. Ovaj čovjek ne spava radi Allaha dželešanu. On je spavao noću. E kad je čuo kako pričaju o njemu, rekao je, o Ebu Hanife, zar dozvoljavaš da govore o tebi i da te spominju po onome kakav ti nisi? Znači, oni pričaju kao ne spava radi Allaha dželešanu, a ti spavaš, prodiš ne spavajući. I zakreo se da neće više spavati. Neki kažu 30 godina, neki kažu 40, neki kažu 50 godina, nije više zaspao. Od tog momenta, od tog dana, kad je čuo da ljudi govore o njemu, da je toliko dobar, a on kaže ti nisi takav. E neću dozvoliti da priča o meni, onakav kakav nisam, pa je opravdao to i kaže 50 ili 40 ili 50 godina nikad noću nije zaspio. Već je bio u ibadetu. Već je bio u ibadetu. I kaže, kada se dakle desi čovjek, kaže Osman ibn Affan, kada se desi čovjeku nešto bitno, vjerniku, bogobojaznom, dobrom čovjeku, svojstvo je da se on u tome ne uzohodi, nego se ponizi, odnosno skruši pred Allahom Dželešanu. Jer zna da čovjek nema snage ni moći ništa da učini bez Allahove dozvole i bez Allahove pomoći. Kaže, treća stvar, bogoboja, ili treće svojstvo bogoboja za čovjeka, jeste kada vidi šansu u vjeri, iskoristi. Kada mu se pruži prilika da učini hajr, iskoristi. Nikad ga ne odloži. Nikada ne učini ono te svi, učinit ću. Kasnije, odlaganje. Kaže, sve što nađe u vjeri, pruži mu se prilika da uradi nešto hajr, od hajra kaže on pohita i uradi taj hajr. To je svojstvo bogobojaznog, iskrenog vjernika. Dakle, kada se pruži prilika da učini dobro djelo, on ga učini. I zato pričaju, kada je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita koje je najbolje, šta je najdraže, koje je Allahu najdraže djelo, kaže salatu ala vaktiha, namaz u njegovo vrijeme. Dakle, pohita da ga učini. I svako djelo, insan požuri da ga učini. I kaže, to je svojstvo kad se god, to je to pozitivno svojstvo, kad mu se god pruži prilika, pohita da ga učini. Ne, kaže, valah ću učiniti. Pa dok ode do tamo, kako šeitan djeluje na čovjeka, ili će ga umanjiti, ili će ga odložiti. Ili ga uopšte neće učiniti. Kaže, četvrto svojstvo dobrih vjernika jeste, ne pune, kaže, svoje stomake halalom, bojiš se hrana. Vidiš kako su oprezni. I tako kaže Boži poslanik, to je četvrto svojstvo kod koje smo sinoć stali. Kaže Boži poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, čovjek putuje umoran kroz pustinju, prašnjave kose i odijela, gladan i žedan, pa podigne i ruke i kaže, ja rab, gospodar, gospodar, doveći mu. Boži poslanik u ovom hadisu spominje, podigne ruke. Pa kaže, ja rab, kaže, a otkuda mu bude primljeno kad je ono što jede haram i ono što pije haram i ono što je odeno ili obuka haram. Dakle, Boži poslanik prvo spominje čovjeka koji je napaćen, a Boži poslanik pođe u ljubima gdje se kaže, dova putnika se ne odbija, pa koja je jednost putnika, musafir i tako dalje, olakšice koje mu odlaže šam daje. I poslanik kaže, umoran, napaćen, gladan, žedan, prašnjav, iscijepan i podigne ruke, moli Allahu, Allaha Želešan je pućio Allahu dovu, ali kaže, otkud da mu bude primljeno, ono što je pojao je haram, ono što je popio je haram i ono što je obukao je haram, dakle, dovu mu se neće primiti. To je ono što se spriječi između njega i dove. Između njega je Allahove milosti.
I zato Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Kullu jasadin nabata min as-suhat fan-naru awla bihi." Svako tijelo, svaki organizam koji se nahrani haramom, napuni haramom, nekrči je džahennemsko. Dakle, može ga očistiti samo džahennem. Odnosno, džahennem ima najviše pravo na njega. To bi neki bukvalan prevod hadisa bio. Kullu jasadin nabata min as-suhat fan-naru awla bihi. Svako tijelo koje se nahrani ishrani haramu, džahennem ima najviše pravo na njega. I zato kaže Osman ibn Affan, četvrto svojstvo bogobojaznih ljudi jeste ne hrane se halalom, dakle nekad se sustegnu od halala, boj se harama. Kao što kaže Boži poslanik sallallahu alaihi wa sallam, al halalu bejnu, al haramu bejnu, o bejnu mamuru muštebiha. Halal jasan, haram jasan, između toga sumnjive stvari. Ko padne u sumnjive stvari. Kaže, la ya'lamuha katiru min nas, mnogi ljudi ne poznaju. Ko padne sumnjive stvari, padne u haram. Dakle, sumnjiva stvar je nepoznata. Mnogo mali broj ljudi ih zna. Da li u istinu dozvoljena ili nije. Ali kaže Boži poslanik, ko padne u sumnjivu stvar, pao je u haram. Znači, polako se primiče haram. I onda će, kao pa spominje Boži poslanik, sada sam zabrane kralja, kralj koji ima svoje njive i zabrane, pa niko ne smije svoju stoku čuvati tu, kaže, kao čovjek koji čuva svoju stoku pored vladareve zabrane i onda će ta njegova stoka početi da hara ili da prolazi tamo. E, kaže, tako čovjek ide granicom harama. I kaže, to je četvrto svojstvo. Zato se prenosi da je imam Šafija, rahmetullah alejhi, kad je otišao kod imama Ahmeda ibn Hanbela u zijaret, a znamo da mu imam Šafija, dakle po Šafiji imamo šafijski medheb, a imam Ahmed mu je bio učenik, njegov učenik, i kaže, tu noć kad je zanočio kod njega, začudila se kćerka imama Ahmeda, gledajući imama Šafiju, ovaj, šta radi? Prvo, kaže, toliko je jeo, puno, mnogo. Sve je pa jeo, pa tražio još, pa je jeo i tako dalje. I onda kad je ustao i kaže, kad je ustao kaže, nije uzao abdest, nego je hladio namaz. Na saba. I kaže imam Ahmed, kaže, šej, moram da te pitam nešto. Kaže, moja čerka to primetila. Kad si došao kod mene, toliko si jeo, a to nije bilo ni od adeta vjernika da se prejeda. Ti si jeo, čini mi se mnogo više. Kaže, zatim si ustao, nismo te vidjeli, si uzao abdest. Šta se desilo s tobom? Kaže, to što sam jeo previše, tri dana ništa nisam jeo. Putovao sam i nisam znao da li ti ljudi koji su mi nudili hranu ili tamo gdje sam bio, nisam znao da li su to od halali hramstike. Pa sam se sustegao, svo to vrijeme sam bio gladan. I ništa nisam ukusio. Dakle, bio je na ivici propasti. Koliko se sustegao? Kaže, a kad sam došao kod tebe, sam siguran da ono što ti donosiš ti je halal. Znači, kod vjernika, siguran si da to što si mi prinio je halal i onda sam se najeo, zasitio. A kaže, to što nisam uzeo abdest, kaže, kad sam legao da spavam, kaže, mushaf je bio blizu nogu. Pa, kaže, nisam htio da pružim noge. Kaže, zašto ga nisam pomerio? Kaže, nemam pravo u tvojoj kući, ali sam ništa da uradim. Nisam htio da te zovem, a kaže, onda nisam ovaj pružio noge. I kaže, tako sam ostao do sabaha. Tako da nisam spavao i da sam klanio sabah sa jacijski abdest. I to mu je bio odgovor. Znači, jednostavno, kaže, začudili smo se što si previše jeo, kako si klanio nisu uz abdest, i kaže, eto zbog toga. Dakle, čuvaju se halala, bojeći se harama. I kaže, posljednje svojstvo koje Osman ibn Affan radijallahu anhu vardahu spominje, kaže, sve ljude smatraju na selametu, a sebe u opasnosti. Kaže, vjernik, bogobojazan, stane i svakog čovjeka pogleda i misli da on bolje od njega. Ili da možda je Allah njemu oprostio, a sebe gleda u više opasnosti. To je sinat, svojstvo bogobojazan čovjeka. Danas kad čovjek počne da radi neko dobro djelo, odmah smatra da je najbolji, a da su svi drugi propali. Kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, onaj čovjek koji smatra ili koji kaže propali su ljudi, prvi je propao. On je najgori od njih. On je prvi koji će biti propašten. Kad pogledaš ljudi pa kažeš propali su. A kaže Osman ibn Affan, bogovoja da čovjek gleda ljude, kakvi gleda, kaže gleda ih da su svi na selametu, da su se svi spasili, a da on u opasnosti da može propati. Dakle, počinje od sebe. Koji poslanik je napravio izuzetak, izašao od svog naroda
kom je bila spomenuta kazna Allaha Đelešanu da će doći, a on je izašao prije nego mu Allah dozvoli. Yunus alejhis salam. Yunus alejhis salam izašao svog naroda i samo zbog toga što je već video uništeni, a već je kazna krenula, Allah mu nije dozvolio da izađe, onda je bio iskušan kako da su ga bacili u more i zatim da ga je velika riba uzela u usta i da je gotovo bio uništen zbog toga. A spasio ga Allah Đelešanu, kako kaže Allah Đelešanu u Kur'an Kerimu, وَلَا تَكُمْ كَسَاهِمِ الْهُوتِ إِذْ نَادَ رَبَّهُ وَهُوَ مَكْذُوبُ. I nemoj biti kao onaj koji je bio u ribi. كَسَاهِمِ الْهُوتِ إِذْ نَادَ رَبَّهُ وَهُوَ مَكْذُوبُ. Kaže, koji je dozivao svog gospodara, on je bio, kako je situacija, teško je. Bio je u nezavidnom položaju. Bio je iskušan i zato Allah kaže, a da nije on molio od Allaha oprost. I da mu se Allah nije smilo ostobiti tu do sudnjega dana. Osobi u takvoj situaciji, Allahu poslanik zbog čega? Zato što već digao ruke svog naroda da su propali. Oblaci kazne su došli, kaže, jedan od njih izašao i kaže, rekao narode, uradite ovako, već kazna se primakla. Podigli su ruke, molili Allah Đelešanu, plakali, činili teubu, pa im se Allah smilo i nije kazan. I opet je Allah napravio izuzetak. To je jedini narod koji nije kažnjen, kad je kazna došla. Nego je Allah uzdigao ili odvratio kaznu od njih. A Yunus je bio u opasnosti. Zašto? Zato što je već pomislio, on je poslanik. Pomislio da su oni kaženi, da on nije htio da se obazire i da se okreće njima. I zato Osman ibn Affan kaže, kada se nađeš u situaciji među muslimanima, kaže, nemoj gledati da su oni gore od tebe. Nemoj gledati da su oni propali ti da se spasio. Već uvijek, kaže, vjernik ili svojstvo iskrenog bogobojaznog čovjeka, misli da su oni bolji od njega. Odnosno, traži sebe i svoje mahane, traži, ispituje, nema vremena da se bavi tuđim mahanama. A čim se ne boješ tuđim mahanama, ti ga smatraš dobri. A čim hoćeš da čačkaš njegove mahane, odmah nalaziš mahane, jer ljudi su takvi, kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja ma'šara men amena bi lisanihi. O skupino, koja je poverovala svojim jezicima, a iman je došao u njihova srca. La tattabi mu'mini, nemojte. Wa la tattabi uratam, nemojte ogovarati vjernike, mu'mine i nemojte istraživati njihove mahane. Boži poslanik ne kaže nemojte tražiti mahane mu'mina i njihove greške zato što ih nemaju. Jer svako od ljudi ima greške. Kaže Boži poslanik ne tražite, ne ogovarajte, ne tražite njihove mahane. Ne istražite. Jer onaj koji bude istraživao mahanu svome bratu ili mahanu vjerniku, Allah će ga obrukati makar u njegovu kući. I tako Osman ibn Affan spomenuo 5 svojstava iskrenog bogobojaznog vjernika. Pa je rekao, oni su u društvu dobri. Oni su u društvu, oni koji popravljaju njihove vjerovanje. Zato Omer ibn Affan radijallahu, Omer ibn Khattab radijallahu anhu radahu kaže, džali su tevabine fa innehum arakul afide. Sedite sa bogobojaznim pokajnicima, koji se vratili Allahu Đelešanu zato što su najblaži srca. Oni su najblaži srca. Ti vidiš nekoga, vratio se Allahu Đelešanu, kad god sedneš do njega, on te nečim upahne, uvrijedi, otežati. A Omer ibn Affan kaže, ne, sedite, družite, oni koji su iskreno činili tobu Allahu, oni su najmekši srca. Oni nemaju vremena, oni plaču na svojim grijesima, oni plaču moleći oprosti, čine teubu za sebe i kaže Omer ibn Khattab radijallahu anhu vardahu, džali su tevabi, sedite sa njima, fa innahum arakul ifide. Oni su najbliži srca. I zato Osman ibn Affan kaže da je prvo svojstvo bogobojazna čovjeka koji sedi sa ljudima koji mu popravljaju vjerovanje, čuju jezik tog govaranja. To je prvo svojstvo bogobojazna insana. Drugo svojstvo spominje, kaže, kada vidi neku priliku, vjeri iskoristi. Odmah pohita iskoristi. Kaže, treće svojstvo spominje, koje? Treće svojstvo koje spominje Osman ibn Affan radijallahu anhu vardahu, kaže, ne pune svoje stomake halalu, bojeći se harama. Što je jako bitno u vezi primanja dove, u vezi ibadeta Allahu Đelešanu, u vezi iskrenog pokajanja, kada im se, kaže, sve ljude vide na selametu, a sebe u iskušenju. Sebe vide u opasnosti ili da mogu biti uništeni, a sve ljude pogledaju očima samilosti i od svih ljudi vidu pozitivu, a nikako negativu. Kad je upitan Ibrahim ibn Adham od strane jednog čovjeka koji se družio sa njim, pa kaže, šej, družio sam se s tobom toliko vremena, zar mi nećeš ukazati na mahane? Kaže, tako mi Allaha, nisam vidio tvoje mahane. Kaže, kako nisi vidio moje mahane? Kaže, zato što ja nisam gledao na tebe očima čovjeka koji istražuje tvoje mahane. Ja sam te gledao očima brata koji te voli i respektuje i samo sam vidio kod tebe ono što je pozitivno.
Nikako nisam vidio ono što je negativno. Dakle, tako te brat vjernik posmatra. Vidi u tebe ono dobro. I uvijek to dobro spomene. I po tom dobru te spominje. I za to dobro ti čini dobro. A za ono što je propust pokušava da ti pretekne. A kuli kovi hada, ostakfirullah ili valikum, fastakfiru inahu gafur rahim. Govorimo ove riječi, molim te Allaha za mene i za vas. Molite da nam Allah uzeti zato što Allah milosti i zato što Allah prašta. Da se Allah nagradi, barek Allah fi. Salamu alaikum. Allahu akbar.